Džemat Vrhpolje, koji obuhvata istoimeno naselje, smješten je na 14 km jugoistočno od Sanskog mosta i pripada Medžlisu Islamske zajednice Sanski most. Vrijedni članovi ovog džemata, na čelu sa svojim imamom, dane najodabranijeg mjeseca u godini nastoje provesti na najbolji mogući način u posebnoj atmosferi. Ramazan počinje sa mukabelom prve noći mjeseca Ramazana, a mukabelu zajedno sa svojim imamom uče polaznici mektepske nastave. Ova tradicija, bez obzira na brojne probleme, nije prekidana. Ova djeca koja sa mnom uče mukabelu, oni svaki dan dobiju zadatak, dobiju zadaću, dobiju određenu stranicu koju trebaju pripremiti za sutra i oni to uče sa mnom, ja njih ispravljam i tako ujedno se i družimo. Njihovi roditelji su ti koji prate i poprate njihovo učenje, njihovu aktivnost tokom cijelog mjeseca Ramazana, a džemat je tu kao i uvijek, kao i svim drugim situacijama, da adekvatno nagradi tu djecu. Evo, samo ću spomenuti, ove godine je jedan podatak da su dvojica donatora, odnosno već i treći je na putu, javio se, kupili 2 laptopa koji se već nalaze u mojoj kući i ta 2 laptopa će dobiti 2 najboljih djece koji budu učili Kur'an na kraju mjeseca Ramazana. Normalno i sva druga djeca će dobiti druge određene nagrade, ali eto ovo su, da kažem, glavne nagrada i treća nagrada će biti jedan dobar mobitel. I svake godine ta djeca budu nagrađena i njima je to interesantno, lijepo, fino i vjerujte, i meni je zadovoljstvo da se družim sa njima i da učim Kur'an tokom mjeseca Ramazana. Osim mukabela, koje su izuzetno posjećeni su i teravih namazi. To naravno nisu jedine aktivnosti u ovom džematu tokom mjeseca Ramazana. Džematlije Vrhpolja su uvijek na usluzi svojoj džamiji i svom džematu, ali su i na usluzi svojoj domovini. Moje džematlije i džematlijke svake godine naprave jednu hit aktivnost, da je tako nazovem, i oni kažu, dođu, pitaju, efendija, šta bi mi to ove godine uradili za našu džamiju, za naš džemat. Ove godine smo se dogovorili da se okreći džamija iznutra, da se još neke sitnice poprave i vjerujte da sam ja samo jednu noć rekao da će to žene uraditi. Kazao sam da ne primaju pare od ljudi, nego samo one da daju. Evo danas me izvještavaju da su već pare prikupljene, da treba dovesti majstore da to odrade. I tako je sa svim drugim akcijama. Ovdje ima dobar dio džematlija koji vole ovu džamiju, koji vole ovaj džemat, koji vole ovo selo, ovo mjesto, i koji se redovno odazivaju, odnosno dođu svake godine u džamiju, stave se na raspolaganje meni i džematu i kažu ako šta treba da pomognemo, tu smo. I zahvaljujući tim ljudima ovaj džemat ima napredak, ima prosperitet, ima određene uspjehe. Evo kad smo već kod tih aktivnosti, samo ću spomenuti da mi svakoga mjeseca Ramazana imamo taj socijalni fond, da ga tako nazovem, gdje skupljamo po 50 do 100 paketa koje zađemo, podijelimo po drugim mjesnim zajednicama, općinama. Vjerujte da smo jedne godine u Kotor Varošu, džemat već će vozili tu humanitarnu pomoć, u Hambarine, u Prijedor i tako dalje. Znači nebitno je, gdje god se ukaže prilika, jedne godine smo zaista u toku mjeseca Ramazana bili u džematu Šipovo, odnosno gradu Šipovo, tamo smo posjetili te ljude, uručili im pomoć i tako dalje. Znači, džemat Vrhpolje stoji na raspolaganju svima kojima je pomoć potrebna, bez obzira od Neuma do Izačića i do Vlasenice i Srebrenice, gdje god se ukaže, mi smo na raspolaganju da sjednemo, da odemo, da pomognemo, da se družimo i da pokažemo solidarno. Džemat Vrhpolje poseban je džemat i po svojim iftarima. Ženski, dječji i omladinski, porodični iftari. Svakog dana džematlije koriste priliku da zajedno podijeli radost još jednog ispoštenog dana. Rijetke su noći u Vrhpolju kada nema zajedničkih iftara. Evo ovih dana, upravo danas razgovaram, javio mi se čovjek koji želi da počasti svu djecu koja dolaze u džamiju, koja su vezana za džamiju, za mekteb, da jednu noć organizujemo za njih iftar. Iftar u Sanskom mostu, u Hamzibegovom restoranu, pored džamije Hamzibegove u Sanskom mostu. I mi ćemo, ako Bog da, sljedeći petak navečer sa djecom, autobusom odavde iz Vrhpolja, ako treba i zastavom koja će biti na autobusu, put Sanskog mosta, iftarice, prošetati i tako dalje.
Kada je u pitanju zekat i sadekatul fitr, džemat Vrhpolje je u samom vrhu džemata, ne samo u Sanskom Mostu, nego i u Bosni i Hercegovini. Mi živimo u državi koja nije uzela u okrilje svoje islamsku zajednicu i islamska zajednica funkcioniše na osnovu članarine, odnosno vazife, zekijata i sadekatul fitra i vrlo je važno i bitno da Bošnjaci znaju da oni moraju biti dio te zajednice i pomagati, odnosno ulagati u tu islamsku zajednicu koja već opstoji i postoji na ovim prostorima 120 godina i ona će ako Bog da postojati i do kijametskog dana, bez obzira, samo je stvar jesmo li mi pomagali ili nismo pomagali islamsku zajednicu. Džemat Vrhpolje je prepoznao tu stvar i vjerujte da smo mi, na čelu sa mojom malenkošću, zadnjih 10-11 godina prvi u Sanskom Mostu kad je u pitanju zekijat i sadekatul fitr, znači prednjačimo u odnosu na druge džemate i za nas je Kamengrad, džemat Tomira i tako dalje, ali Vrhpoljci su uvijek prvi, nadam se i ove godine ako Bog da, i vjerujte, evo ja smijem kazati slovom i brojem da smo prošle godine 13.500-600 maraka ukupili zekijate i sadekatul fitra. Obzirom da ovdje u ovom džematu ne žive svi ljudi, odnosno veći dio stanovništva je u dijaspori i upravo taj dio da je ovdje, oni su glavni nosioci svih aktivnosti, onda vjerujem da bi ta cifra prelazila i 20.000. Ima ovdje i jačih džemata i jačih ljudi od Vrpoljaca, ali eto oni sad zasta čini mi se imaju malo veće srce, ali eto ovo je prilika gdje ja pozivam da se ugledamo, odnosno da se ugledaju na njih shodno kuranskom ajetu ta'avenu alal birri vat takva wa la ta'avenu alal ithmi wal udwan. Takmičite se, natjecite se u dobro, a nemojte se natjecati u zlu. Noć u kojoj se meleci spuštaju na zemlju, u kojoj se na zemlju počeo spuštati Kur'an, vrijedniju od 1000 drugih mjeseci, vjernici džemata Vrhpolje posebno obilježavaju. Provode je u ibadetu ili na druge načine nastoje steći Božju milost i njegov oprost. Protekle 3, odnosno 4 godine u ovom džematu se klanja namaz salatul kadr od 100 rekjata. I vjerujte, evo, ja kao imam ovoga džemata govorit ću o prošlom Ramazanu, o prethodnoj 27. noći gdje je bilo preko 120 ljudi i žena koji su od 12 sati ujutro do 4 učestvovali u tom noćnom namazu. Znači on se klanja cirka 3 do 3,5 sata. Normalno dođu i drugi imami ovdje, evo spomenuo bih Muvedet Efendiju, zatim Mensur Efendija, oni dođu, pripomognu mi u vođenju džemata, znači mijenjamo se na izmjenično i cijelu noć ljudi pored teravije, pored ibadeta koji bude između teravije i ovoga noćnog namaza uspiju i klanjaju tih 100 rekjata gdje se na svakom rekjatu uči sura Inna enzelnahu 3 puta Kul huvallah. I zaista to je jedna lijepa stvar, jedan lijep adet gdje se ljudi druže tokom cijele noći Lejletul Kadra. Znači provedemo zajedno noć Lejletul Kadr ovdje u ibadetu, padajući Allahu dželle gospodaru nebesa i zemlje na seždu. Tu smo na ruku, na kijamu, učimo Kur'an, družimo se i ovi ljudi, ove naše džematlije su prepoznale tu stvar i onda su kazali slušajte, vi klanjajte, mi ćemo ostali organizovati ručak ujutro za vas, pa smo tako prošle godine imali ujutro 3 pečenih janjadi i ostali drugih svih živežnih namirnica, voća, povrća, tako da su ljudi kad su završili noćni namaz ujutro ručali, popili kahvu ovdje, klanjali sabah namaz i otišli kući za postelju. Džematlije Vrhpolja ne propuštaju priliku koja im se ukaže jednom u godini, mjesec Ramazan. S obzirom na brojne aktivnosti koje se tokom ovog mjeseca provode u Vrhpolju, sa pravom se može kazati da su oni itekako svjesni njegovih vrijednosti.